Dobro večer, poštovani gledaoci. Nažalost, vikend ne može započeti i proći bez crne hronike. Kod Prijedora jutros dvostruko ubistvo. U mjestu Kevljani, srednji Jakupovci, Alija Hrustić iz Prijedora nožem i sjekirom je ubio suprugu Azru i Envera Halilagića iz Bihaća, kojeg je zatekao u kući. Bračni par Hrustić bio je u brakorazvodnoj parnici. Nakon dvostrukog ubistva, Hrustić se predao policiji.